Odbornici Skupštine grada usvojili su nakon razmatranja izveštaju o izvršenju budžeta za period januar-septembar 2017. godine. U izveštaju se navodi da su najveći prihodi u budžetu ostvareni po osnovu poreza na imovinu, a da je procenat izvršenja budžeta za 9 meseci na nivou od 64%. Zaključno sa 30. septembrom na računu grada bilo je 268 miliona dinara. Izveštaj izvršenja budžeta grada valjao za period januar-septembar 2017. godine. Članom 76 zakona o budžetskom sistemu, nadležni organ za financije je u obavezi redovno prati izvršenje budžeta grada Valjeva, kao i obavezu da nadležni izvršni organ dva puta u toku godine izvešta o realizaciji prihoda i rashoda. Ovo je drugi izvršni period za 9 meseci. U periodu januar-septembar ukupni prihodi primanja sa prenetim neutrošenim sredstvima iz prethodne godine ostvareni su u iznosu od 2 milijarde 65 miliona 584 hiljade 254 dinara, odnosno 68,34%. Kada se isključe prenete neutrošena sredstva koja su po završnom računu grada Valjeva za 2016. godinu na dan 31.12.2016. godine iznosile 283 miliona 520 hiljada, dolazimo do realizacije prihoda u odnosu na plan oko 59%. Prema zakonu o finansiranju lokalne samouprave, najznačajniji ustupljeni prihod, porez na dohodak, dobit i kapitalni dobit, realizovan je sa 73,87%, od čega najznačajniji porez na zarade realizovan je u iznosu od 783 miliona 632 hiljade, odnosno 74,63%. Pretpostavka ove dobre realizacije poreza na zarade je smanjenje nezaposlenosti na teritoriji grada Valjeva, kao i smanjenje sivog tržišta rada. To dalje implicira, znači, povećanje lične i javne potrošnje, a to se ugleda uz bolje servisiranje komunalnih usluga i poreskih obaveza od naših sugrađana, to se opet vraća u budžet. On predstavlja, znači, porez na zarade u planu više od trećine ukupnih sredstava budžeta. Što se tiče od najznačajnijeg izvornog prihoda, to je porez na imovinu, osim poreza na prenos apsolutnih prava i poreza na nasljeđe i poklon. On je realizovan u iznosu od 244.496.064 dinara, odnosno 59,49%. Što se tiče rashoda, sredstva iz budžeta su realizovana u iznosu od 1.796.768 dinara, odnosno 59,45% u odnosu na plan. Prema zakonu o budžetskom sistemu imamo podelu, znači, rashoda prema ekonomskoj klasifikaciji, funkcionalnoj i programskoj klasifikaciji. Akcenat Ministarstva finansija prilikom i donošenja uputstva i pripreme odluke budžetu za narednu godinu je na programskoj klasifikaciji i programskim aktivnostima i oni su realizovani u ovom periodu u sledećim procentima. Urbanizam i prostorno planiranje 2,77%, lokalni ekonomski razvoj 73,97%,
razvoj turizma 37,81%, razvoj poljoprivrede 60%, zaštita životne sredine 18,63%, putna infrastruktura 56,40%, predškolsko vaspitanje... Saglasno članu 59 poslovnika, Skupština grada Valjeva može punovažno da radi i odlučuje. Sednici pored odbornika, trenutno ne prisustuje gradonačelnik... Zaštita 65,34%, zdravstvena zaštita 52,86%, razvoj kulture 64,56%, razvoj sporta i omladine 67,05%, lokalna samouprava 73,04%, politički sistem lokalne samouprave 75,01%. Kod programa 17 energetska efikasnost i obnovi izvori energije, u ovom drugom izveštajnom periodu nije bilo realizacije, međutim u oktobru mjesecu je izvršena zamjena kotla u osnovnoj školi Desanka Maksimović, s obzirom da je znači kompletna realizacija, tako da je tu realizovan u odnosu na ovaj program preko 80%, ali dobro, to će se već u završnom računu budžeta grada Valjeva za 2017. godinu, samo je to informacija. Što se tiče tekuće budžetske rezerve, ona je planirana na osnovu člana 69 zakona o budžetskom sistemu. Ona se može planirati do 4% u odnosu na klasu 7 i 8, to je tekuće prihode i primanja od prodaje nefinansijske imovine, s obzirom da je naša klasa 7 i 8 na nivou od 2 milijarde 710 miliona. Ona se može planirati do 108 miliona. Realizacija u ovom drugom izveštajnom periodu je 82.478.248 dinara, odnosno oko 76%. Stalna budžetska rezerva se planira na osnovu člana 70 zakona o budžetskom sistemu i može se planirati do 0,5% u odnosu na klasu 7 i 8, odnosno na odnosu na tekuće prihode i primanje od prodaje nefinansijske imovine, može se planirati s obzirom na ukupno od 2 milijarde i 710 hiljada do 13,5 miliona. Tu u ovom drugom, ona je na bazi realizacije šestomesečne, realizacija je 7 miliona 640 hiljada, odnosno oko 56%. Uporednom analizom realizacije prihoda i rashoda, odnosno s jedne strane klase 7 i 8 i sa druge strane klase 4 i 5, odnosno tekućih prihoda i primanja od prodaje nefinansijske imovine i tekućih rashoda i izdaci za nabavku nefinansijske imovine, dolazimo do iznosa od 15 miliona, gde je veća realizacija na strani rashoda i to predstavlja budžetski deficit za drugi izveštani period 9 meseci i to je u odnosu na ukupna sredstva budžeta 0,5%. Ona su pokrivena prenetim neutrošenim sredstvima koja su po završnom računu iznosila 283.620.000, tako da je na računu budžeta grada Valjeva na dan 30.9.2017. godine iznosi 268.927.696 dinara. To je u odnosu na prvi izveštaj period kada smo imali na računu budžeta grada Valjeva 338 miliona, poboljšana realizacija rashoda, tad smo imali suficit oko 2%, sada smo u deficitu za ovaj izveštajni period oko 15 miliona. Eto, to bi ukratko bilo, imali smo tu, kao što ste i upoznati, znači ona dešavanja iz juna meseca, kada je softver za poljoprivredu, softver za javne nabavke, znači nije funkcionisao, znači oduzeto od strane Ministarstva unutrašnjih poslova, vraćeno je tek u avgustu, krajem avgusta, tako da je to jedan od razloga možda, ali mislim da je ovo, da kažem, ono, solidna realizacija, s obzirom da smo imali određenih tu problema oko javnih nabavki.
I dok su opozicioni odbornici stava da izvršenje budžeta odraz da aktualna vlast ne radi kako treba, odgovarajući na primedbe o izvršenju budžeta, gradonačelnik je rekao da postoje primedbe i sugestije koje su na mestu, ali je odbacio kritike vezane za poziciju ulaganja u dom zdravlja, jer smatra da nikome ne treba da smeta ulaganje u primarnu zdravstvenu zaštitu i objekat koji je bio zapušten. Veoma sam zadovoljan što smo kupili dva nova saniteta za dom zdravlja. Veoma sam zadovoljan što smo angažovali veliki broj lekara specijalista i time smanjili i rasteretili ambulante u bolnici. Evo tu je i bivši direktor bolnice, dr. Grujičić, i zna kakva su muka specijalističke ambulante u bolnici, koliki su redovi i koliki je broj pacijenata koji čeka na specijalističke usluge. Naravno, zadovoljan sam i što smo renovirali prostor u domu zdravlja, pre svega prostor laboratorije, koji je na sve ličio, samo nije ličio na laboratoriju. Na sve je ličio, verujte mi, samo nije ličio na laboratoriju, jer to nikog ranije nije interesovalo. Dom zdravlja je dobio za sve ono što neko znate spočitnu kao menadžment, da ja veoma respektujem menadžment doma zdravlja, dobio najvišu ocenu na akreditaciji. To je fakat. Sad vi možete nekog da volite i ne volite, da mrzite ili ne mrzite, ali ta akreditacija govori sve o radu menadžmenta doma zdravlja, o odnosu grada prema domu zdravlja, što su oni ljudi rekli. I ta akreditacija je potpuno jedno, odnosno ta komisija je potpuno jedno nezavisno telo. Svjesni ste činjenice. I ovdje ima lekara koji su odbornici u Skupštini da je preventiva nešto u šta svet ulaže. Da je uvijek bolje sprečiti nego lečiti. Nemojte da te teme potenciramo, jer mislim da ni današnja Skupština nema tu tačku dnevnog reda. Ali verujte da je svaki dinar uložen u preventivu, a dom zdravlja je ustanova koja se bavi preventivnom medicinskom zaštitom, da je svaki dinar u ovim uslovima, u ovoj razvijenosti zemlje uložen u preventivu, se vraća sa najmanje 5 do 8 dinara. To nisam rekao ja, to su rekli neki koji su, doktori koji su sigurno pametniji od mene i koji su to dobro izračunali. I zato kada spočitavate ulaganje u dom zdravlja, onda ne mislim da dajete autogol, ali na neki način tražite prostor tamo da ga nemate, da bi kao opozicija delovali. To je bio siže onoga što sam ja čuo. Ne bih se sad zamarao oko procenata izvršenja budžeta u ekologiji, poljoprivredi i raznim drugim stavkama. Sve je to brojka i statistika. Ono što je najbitnije za ovu gradsku vladu, da imamo dobre kontakte sa republičkom vladom, da imamo čvrsto obećanje predsjednika Republike za sve ono što sam iznosio u javnosti i za sve ono što bi građani Valjeva trebali da osjete već iduće godine kao boljitak. Zadovoljan sam što smo kupili industrijsku zonu. To je prva industrijska zona koja je kupljena onako kako treba. Vi se sjećate da ste s početka 2000. i dolaska čuvenih reformatora i genijalaca na vlast obećavali plati 1000 evra, pa ste 1000 maraka, do duše tad je bilo, razvijali biznis inkubatore. I iz biznis inkubatora je nastao mućak, naravno, u takvim inkubatorima uvek to bude krajnji rezultat. Ali, kažem, opozicija zaista iznala neke stavove koji imaju smisla i koji predstavljaju na neki način dobru korekciju gradske vlade. Nadam se da ćemo sve stvari koje smo i obećali u zadnja dva meseca veoma brzo ispuniti. Na strani 8 ovog izveštaja o devetomesečnom realizaciji, da pogledaju, znači na grupi 733 transferi od drugih nivoa vlasti su realizovani, znači planirali su ukupna javna sredstva 511 miliona, a realizovani su sa 342 miliona. Ovo govorim iz činjenice da su transferi koji su nama najbitniji, znači koji su planirani 388 miliona, da uradno pristižu na budžet grada Valjeva, da je realizacija 291 milion, to ste određen, mislim da je bilo reči ovde zašto se realizuju. Znači, govorite o nekim minornim iznosima.
propustili ste ovde da su kapitalni transferi, znači koji su pristigli i koji su planirani na budžetu grada Valja u iznosu 9.962.000 realizovani u 100% iznosu. A ponavljam da je ovo sad tek samo drugi izveštajni period, da je to za prvih 9 meseci. Vi pričate, znači, pojedini odbornici koji su i postavljali pitanje, znači, od nekim minornim iznosima. Znači, ovde, ako pogledate, tekući nenamenski transferi, mislim da je to neka pričala, znači, oni su planirani iz sredstava iz budžeta, 78 miliona, iz ostalih 36 miliona. Jeste da nisu realizovani, evo, pogledajte, 16 miliona, ali 16 miliona, zamislite koliko je to u odnosu na 3 milijarde, znači, koji je to procenat. Kad smo kod ovih rashoda, ovde neko kritiko urbanizam i prostorno planiranje, ovaj program, da je realizovan sa 2,77%, to je 6 miliona i 300, to je u odnosu na ukupna sredstva budžeta 0,2%. A ovo je tek devetomesečni izveštaj. Vidjet ćete u narednoj tački, kad budemo govorili o rebalansu, mi smo i smanjili tu zbog nemogućnosti realizacije do kraja godine. Znači, ne treba ljude, znači, sugrađane, znači, sa minornim iznosima. Nama je ključno da je porez na zarade i transferna sredstva, znači, tu je, znači, preko 1,5 milijardi dinara. Znači, to je 50% od našeg da se dobro realizuje. Što smo rekli ono u uvodnom izlaganju, znači, da je porez na zarade dobro realizovan, da ide dobra realizacija, to je pretpostavka smanjenja nezaposlenosti, da je došlo do smanjenja sivog tržišta rada, to je ključno. A ovo sve su minorni izvozi koji nemaju toliko uticaja. Znači, neko je pričao da je loša realizacija, ne slažem se uopšte što se tiče prihoda. Prihodi, ako se pogleda po završnim računima iz prethodnih godina, znači, pogledajte malo, ako možete, evo, dođite na sedmi sprat pa ćete videti, znači, kako su se realizovali prihodi. Uvek su se realizovali preko 90%, znači, treba sačekati kraj godine, pa tek onda govoriti. Znači, ovo, ponavljam, je drugi izveštajni period i po mom mišljenju i dobro je planiranje, jeste malo, neko je pomenuo, znači, na klasi 8 primanja od prodaje nefinansijske imovine. Možda se neće realizovati, ali opet je to minorno, to je samo 5-6% u odnosu na ukupna javna sredstva. Većinom glasova odbornika usvojen je i drugi rebalans uz obrazloženje da je bilo neophodno da se izvrše promene na određenim pozicijama gde se zbog kratkog vremena do kraja godine određeni poslovi neće realizovati, uz napomenu da se nije odustalo od realizacije onoga što je planirano. S obzirom na dobru realizaciju prvih 9 meseci, tu smo došli do korekcije određene, tako da smo povećali kod poreza na zarade za 109 miliona, od 104 miliona porez na zaradu, a ostale prihode 5 miliona. Što se tiče od izvornih najznačajnijih poreza na imovinu, tu je smanjeno za 41 milion i 500 hiljada, znači, odlukom o zameni ispunjenja koja je doneta 22.7.2016. godine, grad se uknjižio kao vlasnik nad građevinskim objektom u Železničkoj ulici, tako da u vlasništvu više Sloge AD i grad je izvršio otpis zaduženja poreza na imovinu na napred navedeno, tako da ih iz tih razloga i došlo do smanjenja poreza na imovinu, osim, znači, poreza na presudna apsolutnih prava i poreza na nasljeđe i poklon. Uveden je prihod ostvarenih usluga boravke dece u predškolskim ustanovama u iznosu od 24 miliona i 300 hiljada. Što se tiče rashoda prema, znači, zakonu o budžetskom sistemu, imamo podelu prema ekonomskoj, funkcionalnoj i programskoj klasifikaciji, akcenat i ministarstva financija i prilikom odluke je na programskoj klasifikaciji i na programskim aktivnostima. Programski budžetom je uveden sektorski pristup planiranju, tu je došlo do određenih korekcija, evidentno, znači, gde se ne mogu neke realizovati, znači, delimično programske aktivnosti, mi smo isključili iz ovog rebalansa, to će se, pretpostavljam, naći u možda narednoj odluci o budžetu,
Tako da smo kod urbanizma i prostornog planiranja, koji smo i planirali ovo što smo malo pre konstatovali, 6.300.000, tu smo i umanjili iznos od 4.500.000, sad je na nivou od 1.800.000. Kod komunalne delatnosti došlo je do smanjenja od 21.000.000 u odnosu na prvi rebalans. Tu su došlo je do povećanja sredstva za održanje javnog osvjetljenja za iznos od 2.600.000, povećano sredstva za održanje javnih zelenih površina za 5.000.000, a dok je došlo do smanjenja za programsku aktivnost upravljanje i snabdevanje vodom za piće, smanjuje se sredstva u iznosu od 26.900.000. Kod lokalnog ekonomskog razvoja umanjen je iznos za 4.500.000 za uređenje industrijske zone. Kod programa razvoj turizma isto također umanjen iznos za 6.705.000. Kod razvoja poljoprivrede on je ostao na istom nivou, vrlo mala je bila korekcija, negdje za 114.000. Zaštita životne sredine isto došla je do smanjenja od 29.500.000. Kod putne infrastrukture je došlo do povećanja od 29.248.600.000 i to za programsku aktivnost održavanje saobraćene infrastrukture. Kod predškolskog vaspitanja došlo je do povećanja iznosa od 79.323.000. Tu je opredeljen iznos za dogradnju objekta predškolske ustanove u naselju Slobodijaci Valjeva Bambi, znači za zamenu stolarije, znači ukupan opredeljen iznos od 24 miliona. Za ovo drugo su, znači pričali smo ovo da smo dobili saglasnost, tako da smo i povećali iznos na rashodnoj strani za isplatu zarada zaposlenih za predškolsku ustanovu. Kod socijalne i dečije zaštite povećanje za 1.407.000. Kod zdravstvene zaštite je umanjen iznos za 2.000.000. Kod razvoja kulture je povećan iznos za 8.905.000 dinara. Za zamenu stolarije u Centru za kulturu opredeljen iznos. Kod razvoja sporta i omladine rebalans isto smanje iznos od 5.011.000. Kod energetske efikasnosti tu je nešto došlo do umanjenja iznosa, tako da je sve ovo eto nekom na nivou, znači sve ono što nije moglo da se razvije, nije evidentno da neće se moći realizovati do kraja godine, mi smo isključili iz ovog drugog rebalansa, ali to ne znači da se neće prilikom sad donošenja odluke za narednu budžetsku godinu, ovo što smo izostaju da se neće planirati za sljedeću narednu budžetsku godinu. Odbornici Skupštine grada usvojili su izmene i dopune programa poslovanja javnog preduzeća Kolubara, a data je saglasnost da se obezbede subvencije iz budžeta za ovo preduzeće. Skupština grada usvojila i odluku da se stavi van snage odluka o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnokomunalnog preduzeća Vidrak Valjevo, kako bi se sproveo postupak objedinjavanja delatnosti Vidraka i Poleta. Data je i saglasnost na odluku o osnivanju ustanove kulture Centra za negovanje tradicije kulture Abrašević Valjevo, kao i odluku o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu grada Valjeva. Pored ostalog, odbornici su usvojili i drugu izmenu plana komunalne izgradnje i održavanja objekata komunalne infrastrukture. We'll be right back.